Povodom terorističkog napada na policijsku stanicu u Zvorniku i ubistva policajca Dragana Đurića, Vlada Republike Srpske donijela je odluku o proglašenju Dana žalosti 29. aprila. Vlada je odredila i delegaciju koja će prisustvovati sahrani nastradalog policajca. Dragan Đurić rođen je 1967. godine u Banovićima, a pripadnik MUP-a Srpske bio je više od 20 godina. Dan žalosti proglašen je i u Federaciji BiH. Policajac Dragan Đurić ubijen je sinoć u terorističkom napadu koji je izvršio 24-godišnji Nerdin Ibrić iz sela Kučić Kula kod Zvornika. Tom prilikom ranjeni su policajci Željko Gajić i Stevo Milovanović. Zbog terorističkog napada na policijsku stanicu, mjere bezbjednosti u Zvorniku, ali i širom Srpske, podignute su na najviši nivo. U Zvorniku su naši reporteri Aleksandar Crkvenjaš i Gvozden Šarac. Aleksandre, ubijeni policajac Dragan Đurić sutra će biti sahranjen uz najveće počasti. Zvornik i Srpska sutra u 13 časova u groblju na Karakoju prostiće se od mučki ubijenog policajca MUP-a Republike Srpske Dragana Đurića. Ranjeni policajci Željko Gajić i Stevo Milovanović i dalje su u opštoj bolnici u Zvorniku i njihovo stanje je stabilno. Ranjene pripadnike Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske danas je obišao i ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač. Porodica ubijenog policajca ne krije bol zbog tragedije koju je prouzrokovao teroristički čin Nerdina Ibrića, 24-godišnjaka iz obližnjeg sela Kučić Kula. Pogledajmo prilog Marka Mihajlovića. Brat ubijenog policajca Dragana Đurića zapalio je svijeću na mjesto terorističkog čina i ubistva ispred policijske stanice u Zvorniku. Kaže, ne može da vjeruje kako je sasvim običan radni dan okončan tako tragično. Oca sam izgubio u ratu, izgubio sam brata, sad porodica je u kritičnom stanju, majka jedva će ovo, neće moći da preživi. Ja se borim koliko uspijem, da li ću uspjeti da preživim ovu sve, šta da kaj. Dvojica povrijeđenih policajaca u terorističkom napadu 24-godišnjeg Nerdina Ibrića su stabilni. Stanje poređenih policajaca Milovanović Steve i Gajić Željka odnosno na jučerašnji dan je nepromijenjeno, znači pacijenti su hemodinamski stabilni, stanje su van životne opasnosti, noć su proveli mirno, doduše sa prisutnim posljedicama od jučerašnje traume. Ranjene policajce posjetio i ministar unutrašnjih poslova Dragan Lukač. Obišli smo naše policajce koji su ranjeni prilikom sinoćnjeg terorističkog napada na policijsku stanicu u Zvorniku. U dobrom su stanju, ranjeni su jedan u rame, drugi u obe ruke i nogu. S obzirom da je napadač pucao sa puškom sačmaricom, imali su više rana. Uglavnom nisu opasni po život, u stabilnom su stanju i oporavljaju se. Supruga povrijeđenog policajca Željka Gajića ne krije tugu, ali i strah nakon sinoćne tragedije u Zvorniku. Danas se osjećam smireno, ali mnogo tužno zbog gubitka Željkinog kolege i njegovog zemljaka. Oni se poznaju čitav život. Sinoć smo više osjećali neki strah i nešto što je nije moglo da se poveže ni s čim normalnim. Čelni ljudi opštine poručili su da je više nego ikada Zvorničanima potrebna sloga i razumijevanje. Ovaj teroristički akt ističu treba da bude opomena svim generacijama da se više nikad ne ponovi. Vjerujemo u rad policije i bezbjednosnih agencija. Pozivamo građane na tolerantno ponašanje, da preživimo ovo svi zajedno. Mi ćemo danas imati razgovore sa svim političkim subjektima, predstavnicima svih političkih partija, nevladnih organizacija, predstavnicima oba naroda. Pozvaćemo ih da se izbjegnu svaka okupljanja, da svi skupa osudimo ovaj gnusni čin koji se noćas desio. Ubijeni policajac Dragan Đurić bit će sahranjen sutra u 13 časova u Zvorniku uz najviše policijske počasti.